Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati biti će što podiže razinu inzulina u vašoj krvi i naravno značajno negativno utječe na dijabetes ili predijabetično stanje i govorit ću o razlozima koji jako mali broj osoba uopće zna da ono se događa upravo sa samim inzulinom. Jer mi svi kao takvi znamo da je jedan od najgorih razloga zašto se inzulin kao takav podiže značajno puno puta ili zapravo uvijek je vezano uz lošu prehranu, loš način života i slično. O tim emisijama sam naravno puno puta pričao na mom YouTube kanalu i kada govorimo o glavnim prestupnicima koji zapravo značajno podižu razinu inzulina u krvi su nešto što se nazivaju jednostavni ugljikohidrati. A ugljikohidrate smatramo nešto od makronutrijenata, dakle ugljikohidrati, proteini ili bjelančevine i masti su tri najbitnija makronutrijenta koje mi konzumiramo. A mi ako konzumiramo hranu iznimno bogatu ugljikohidratima, naš inzulin skače katastrofa, mi to svi jedemo i onda mi dobivamo dijabetes i sve ono što danas izuzetno veliki broj osoba pogađa. Međutim, o glavnim načinima i zapravo razlozima koji podižu, rekao sam, inzulin u krvi imate na mom YouTube kanalu. Međutim, govorit ću vam danas o emisiji o malo poznatim razlozima zašto vaš inzulin u krvi značajno skače. Ono prvo što ću vam reći, dakle konzumacija kave i alkohola može značajno potencirati dakle skokove inzulina u krvi. Mi ćemo govoriti, vi volite piti kavu, ali puno puta volite u tu kavu dodavati razno razne stvari. Šećere, ne znam, sladila, mlijeka, vrhnja i slično koji imaju značajnu mogućnost podizanja dakle razine inzulina u našoj krvi. Alkohol je krcat dakle šećerima i ostalim lošim stvarima za vaš organizam i konzumirajući alkohol kao takav moramo znati da upravo alkohol ima mogućnost da smanjuje izlučivanje glukoze u krvotok, to uzrokuje pad razine šećera u krvi i naravno svi ove vrste situacija kao takvi moramo razmišljati da je to jako, jako bitno. Dakle, alkohol kao takav nam značajno podiže razinu šećera u krvi, pa nam onda šećer u krvi jako padne prema dole, pa smo svi umorni, bezvoljni, nemamo energije i slično. Dakle, kava i alkohol moramo jako paziti. Dakle, na trećem mjestu što ću vam danas reći, morate znati da veliku količinu lijekova koje vi konzumirate na dnevnoj bazi mogu značajno utjecati na razinu skokova inzulina u krvi. Ajde, to vam sve vaši liječnici moraju dakle preporučiti i reći vam koji potencijalno lijekovi, ili možda čak ako konzumirate nekakve lijekove za sami dijabetes i šećernu bolest, mogu značajno podizati razinu šećera u krvi. Ajde, molim vas, razmišljajte mi o tome. Dalje, dakle, vaša aktivnost ili neaktivnost značajno podiže razinu inzulina u krvi. Što konkretno znači? Osobe koje su aktivne, koje vježbaju, koje održavaju normalnu tjelesnu težinu, oni imaju najbolju šansu da oni razinu inzulina u krvi drže na minimumu. Dakle, redovita tjelesna aktivnost tijekom jednoga dana, redovito vježbanje pomaže nam kod razine inzulina. S druge strane, ako samo sjedimo za ekranom, za monitorom, ne krećemo se ništa, naš inzulin ide prema gore. Naravno, to velika većina ljudi radi. Dalje, nedostatak sna. Vi ukoliko adekvatno ne spavate minimalno 7 sati po noći za odrasle osobe i to kvalitetnog dubokog sna, on značajno može djelovati na pogoršavanje našeg inzulina, dakle šećerne bolesti. Dakle, i san i nedovoljna kvaliteta sna diže razinu šećera u krvi. Što moramo još razmišljati, određene vrste bolesti mogu uzrokovati da tijelo otpušta kemikalije koje dovode do toga da jetra oslobađa više glukoze. Mnogi osobe s dijabetesom će imati nisku razinu naravno šećera u krvi i dalje što vam moram reći. Dakle, morate isto biti svjesni dakle, da stres ili enormna razina kroničnog stresa će vama uzrokati potencijal skakanja inzulina u krvi. Jeste mi svjesni? Dakle, nije samo ja jeo lošu hranu pa mi nije loš. I neaktivnost i sljedeći način života i lijekovi i nekontrola tjelesne težine, naravno i prekomjerna tjelesna težina, stres, nespavanje, sve na to utječe. Onda neke osobe koje imaju alergije i također su izvijestili u istraživanjima da razina glukoze u krvi kod osobe kada imaju alergije značajno se pogoršava ova situacija. Dakle, čak osobe sa alergijama u onoj akutnoj fazi alergijskih problema, može biti ono, ne znam, inhalacijski alergeni tijekom sezone, imaju čak mogućnost povećavanja inzulina u krvi. I još za kraj, pušenje vam je jako loše za organizam i jako loše za inzulin. Dakle, ovo su situacije koje vjerojatno veliki broj vas o tome nije ni razmišljao. Moramo nažalost misliti o svemu tome, jer to nažalost utječe negativno na naše tijelo i na naš organizam i značajno uzrokuje skakanje inzulina u krvi, što mi na kraju krajeva ne želimo, jer svijet, ja vam kažem, ide u katastrofa stanje vezano uz tome. Kažem, za 10, 20, 30 godina
skoro 40-50% osoba i djece i odraslih će imati dijabetes. A to je sve ono što mi svakodnevno radimo. I to ono što vam ja puno puta pokušavam objasniti, pomozite sami sebi, pomozite drugima, itekako možete, samo morate imati saznanje i zato na kraju krajeva pratite i ovaj moj YouTube kanal. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu i želite redovito primati informacije koje se tiču i ti zdravlja i liječenja i zdravstvene edukacije, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obaviješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, zamolim vas jednu situaciju, svi vi koji me redovito pratite i koji ste moje zdravstvene savjete, dakle, primjenjivali u svom vlastitom životu, imali ste zdravstvene blagodati bilo kojega tipa, ja bih vas zamolio da vi sebe snimite, recimo uzmite mobitel ili slično i pošaljite vaše video zapise o vašem uspješnom prirodnom liječenju vaše bolesti i oboljenja ili možda režima prehrane koji su vas doveli do toga da značajno možda poboljšajte vaše zdravlje. Snimite vaše video zapise, pošaljite ih meni na ove brojeve telefona ovdje dole što ih imate ispod video zapisa, putem Vibera ili putem WhatsApp. I neke od vaših video zapisa ja ću naravno ovdje na mom Aura Centar YouTube kanalu staviti, jer je zapravo poanta svega ovoga da damo motiv svima onima koji će pokušati nešto iz ovih zdravstvenih perspektiva što sam ja naravno vas savjetovao da primjenje u svom vlastitom životu, jer ja vjerujem da veliki broj vas ima iznimne zdravstvene blagodati, dakle prirodnog oblika liječenja, rekao sam i drugih zdravstvenih blagodati, samo trebamo na kraju krajeva pokazati svim da je to itekako moguće. Dakle, sve vaše video zapise o uspješnom, dakle, liječenju, zdravoj prehrani, sve ono što je na kraju krajeva vama pomoglo, a tiče se mog Aura Centar YouTube kanala, molim vas pošaljite meni i mi ćemo drage volje to poširiti i naravno i drugim osobama i dati im još više volje i motiva za njihov zdravi i naravno produktivan život.